Pratite program radio televizije Stara Pazova, ovo su najvažnije vesti dana. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je danas da je na svečanoj večeri koju je u Jerusalimu organizovao predsednik Izraela razgovarao sa brojnim evropskim zvaničnicima, između ostalog i sa predsednikom Evropskog saveta Charlesom Michelom, koji je za februar najavio skup lidera Zapadnog Balkana. Jedna osoba je poginula u saobraćenoj nesreći na putu Bogatić-Sremska Mitrovica u blizini Salaša Noćajskoj kada su se sudarili putnički automobil Alfa Romeo i kamion sa prikolicom. U nesreći koja se dogodila sinoć, poginuo je vozač automobila star 31 godinu, saopštio je MUP. Uviđaj izvršio nadležni tužilac u prisustvu policije. Iz MUP-a apeluju na sve učesnike u saobraćaju, naročito na vozače, da dosledno poštuju sve saobraćajne propise, posebno zabranu vožnje nedozvoljenom brzinom i zabranu upravljanja vozilom pod uticajem alkohola, jer tako čuvaju i svoju i bezbednost svih ostalih učesnika u saobraćaju. U Srbiji je prošle godine 28 žena bilo žrtve partnerskog nasilja, dve manje nego 2018. godine, a koordinatorka Sigurne kuće Vesna Stanojević ukazuje na činjenicu da broj žrtava ostaje isti iz godine u godinu, uprkos brojnim merama u cilju prevencije i suzbijanja nasilja nad ženama. Ona ističe da je u protekloj deceniji čak 350 žena bilo žrtve femicida. Inače, femicid je termin koji definiše ubistvo žene motivisana mržnjom prema tom polu, a u nekim društvima, pa i u našem, nasilnik misli da ima pravo da uzme život svojoj ženi. Prvo prihvatilište za odrasle osobe na području Srema moglo bi da se otvori ove godine, očekuju direktori sremskih centara za socijalni rad. Lokacija budućeg prihvatilišta je Stara Pazova, a tokom prošle godine pokrenuta je inicijativa za formiranje prihvatilišta za beskućnike. U okviru projekta Živimo pod istim krovom je sprovedena procena potreba za razvojem usluge porodičnog smeštaja i osnivanjem već pomenutog prihvatilišta. 35 lica tokom prošle godine ostalo je bez krova nad glavom, a kako ne bi završili na ulici, osobe su smeštene u druge porodice. Razlozi zbog kojih su ostali bez igde ikoga na ulici su razni, a neretko u pitanju je i nebriga najužih članova porodice. Od početka ove godine tri lica iskazale su potrebu za zbrinjavanjem u staropazovačkoj opštini. Nadležni ističu da bi prihvatilište za beskućnike u Staroj Pazovi na neki način olakšalo rešavanje problema ove socijalne kategorije. Plan je da kapacitet prvog prihvatnog centra ove vrste u Sremu bude 20 osoba, a lica bi mogla da se zadrže najduže 24 sata. Između 700 i 800 lica tokom godine u Sremu smesti se u dom, između 50 i 70 osoba u srodničke i druge porodice, a između 5 i 7 osoba utočište nađe u prihvatilištima u Beogradu ili Novom Sadu. Prosečno 15 odraslih i starijih zahteva urgentno zbrinjavanje i taj trošak snosi lokalna samouprava. Zahvaljujući brzoj reakciji humanih pojedinaca i organizacija, za svega nekoliko sati za sedmočlanu porodicu sa petoro dece, od kojih najmlađe ima svega 3 meseca, obezbeđena je određena količina ogreva koja će pomoći porodici u određenom vremenskom periodu. Izlaskom na teren stručnih radnika Staropazovačkog Crvenog krsta utvrđeno je da je u pitanju materijalno ugrožena porodica naseljena na teritoriji opštine. Akciju je inicirao Staropazovački Crveni krst, koji je izdvojio određena sredstva za obezbeđivanje ogreva, a isto će se priključiti i opština Stara Pazova. Svi koji mogu i žele da pomognu na bilo koji način, mogu se javiti i putem broja telefona Crvenom krstu Stara Pazova 310 102 i 310 103. U subotu 25. januara u osnovnoj školi Heroj Janko Čmelik u Staroj Pazovi u periodu od 9 do 13 časova biće organizovana treća redovna akcija dobrovoljnog davalaštva krvi u Staropazovačkoj opštini. Akcije dobrovoljnog davanja krvi koje organizuje Staropazovački Crveni krst realizuju se u saradnji sa Zavodom za transfuziju krvi Vojvodine u Novom Sadu, što znači da je davalaštvo posebno kontrolisano te da se akcije održavaju po striktno utvrđenom rasporedu. 40 radova, reljefa i skulptura Rudija Cetinića izloženo je od sinoć u galeriji Mira Brtka u Staroj Pazovi. Ovo je četvrta samostalna izložba umetnika iz Novih Banovaca, nosioca brojnih nagrada i priznanja, među kojima su i dve zlatne plakete Svetlost. Na postavci se može vidjeti i njegov eksponat Mudrica, koji je obišao 12 gradova u Srbiji i dobio najviše glasova posetilaca. Cetinić je član ULUSPA, a Zorica Opavski, predsjednica ovog udruženja, je otvorila izložbu koja se u galeriji može pogledati do 5. februara. Srbija i Beograd žele da organizuju šampionat Evrope u vaterpolu 2024. godine, rekao je danas u Budimpešti generalni sekretar Vaterpolo Saveza Srbije Nemanja Marijančen. Ljudi Saveza razgovarali su na tu temu sa rukovodiocima Lena, za sada su protiv kandidati Firenze i Tel Aviv, a odluka bi trebalo da bude doneta u maju ove godine. Srbija je vrhunski organizovala šampionat 2006. godine.
Sutra ujutru slab ponegde i umeren mraz, mestimično magla i niska oblačnost, tokom dana pretežno sunčano, vetar slab i umeren jugoistočni, najniža temperatura od minus 8 do minus 1, najviša dnevna od 4 do 9 stepeni. Informacijom o vremenu završamo vesti. Hvala na pažnji.